javno-privatno partnerstvo je već godinama, ako ne i decenijama, jako popularna stvar u zapadnoevropskim zemljama. To je jedno zajedničko djelovanje privatnog i javnog sektora koje može biti jako pozitivno u slučaju da država ili javne institucije imaju neke zanimljive i pozitivne aranžmane koji mogu privući privatni sektor za dalja ulaganja. Žao što još uvijek nemamo zakon, nadam se da će taj zakon jako brzo biti usvojen ili primijenjen, jer mislim da javno-privatno partnerstvo može da postakne lokalne zajednice, sve državne nivoje na brže razvijanje i naravno na obostranu dobrobit. Jer obično javni-privatni aranžmani su jako pozitivan primjer, kao što sam već naveo, u zapadnoevropskim zemljama, jeli doprinose bržem razvijanju nekih značajnijih projekata u kojim recimo država trenutno nije spremna da investira i onda se traže potencijalni privatni kandidati koji su jako spremni. Naravno, sve to mora bude potkrijepljeno dubokom analizom kako privatnog sektora, tako i kompletnog due diligence-a, da li je taj projekat feasible.